Pirota Miodrag Stojanović, 4 Nikola Ćolić, 5 Sanel Mukanović, 6 Vladimir Stefanović, 7 Dušan Filipović, 8 Dimitrije Đorđević, 9 Petar Palović, 10 Vuk Vasić, 11 Ognjenin Jantović, 12 Martin Matović, 13 Stefan Ljubenković i 14 Borko Đorđević. Trener Marko Spasić, a tu je i sportski direktor Lazar Rašić. Na početku himna se...